Dakle, svakako dijelimo ovaj, i svi zajedno, ja mislim i hrvatski narod je zabrinut kada vidi da o našem sigurnosnom sustavu postoji takav sigurnosni rizik, propust, da u represivnim tijelima Republike Hrvatske postoje potencijalno službenici državni koji su trebali dati ili daju prisegu da služe Ustavu Republike Hrvatske, provode hrvatske zakone, interesima hrvatskog naroda, a da istodobno imaju gospodare izvan Republike Hrvatske kao ovaj, državljani tih drugih država, da ispunjavaju njihove zadaće koje su suprotnosti sa pravnim poretkom Republike Hrvatske i Europske unije u organizaciji Ujedinjenih naroda. Prema tome, doista je neshvatljivo da mi nemamo kontrolu koliko je tih ljudi u sustavu represivnom, prije svega MUP-a, ali možemo reći i MORH-a, možemo reći i sigurnosnih službi drugih, i naš kontrolni mehanizam koji se bavi ili se treba baviti takvim pitanjima, da u civilnom ili vojnom sektoru, mora dati odgovor na ta pitanja. Zato smatramo da je potrebno vrlo brzo sazvati tu sjednicu tematsku našeg odbora za nacionalnu sigurnost, unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, i da na njoj trebamo čuti što o tome znade i ministar Božinović i glavni ravnatelj policije Milina i ovaj predstavnik SOA-e, ali isto tako predstavnici vojno-sigurnosne agencije. Mi ne znamo koliko takvih ljudi ima u Ministarstvu obrane, recimo, a to je direktni sukob. Pazite, mi smo sličnu situaciju imali 90. godina. 90. godina smo imali situaciju da u našem sustavu, znači kad je osnovana nova demokratski izravna vlast, imali smo više od 60% ljudi koji ni u sustavu, primjerice MUP-a, rašte nacionalnost pretežito srpske, koji nisu izrazili lojalnost domovini Hrvatskoj. Jer svi smo mi morali potpisivati onaj izjavu lojalnosti, oni mnogi nisu htjeli. U prvom valu više 2500 reklo nećemo služiti Tuđmanu, ustaškoj vlasti, i ostavljamo to. A neki su ostali. Neki su ostali kao agenti tih država. Ja sad ne želim reći da ima nekakvih unutarnjih neprijatelja, ali moramo biti svjesni, evo na ovom slučaju, bar jednom jedinom, da postoje ljudi koji služe dva gospodara. Ne hrvatskom narodu, ne hrvatskom ustavu, nego i onom susjednom koje nije prijateljska u odnosu na pravni poredak naše države i Europske unije.